Poštovani gledalci, dobroveče u novostima televizije K3. Pogledajmo vijesti dana. Sa sastanka najvišeg rukovodstva Srpske poručeno, Republika Srpska nije učestvovala u razgovorima o izbornom zakonu. Pravda za Davida, 41. dan. Slučaj Dragičević će rješavati u institucijama, a ne na ulicama i trgovima, kaže predsjednik Srpske Milorad Dodik. U povodu Erdoganovog predizbornog skupa Sarajli je poručio da ne žele turskog predsjednika u svom gradu. Potpisan ugovor o rekonstrukciji ulice pored gradskog groblja u Prnjavoru. Ponovo haos u pojasu Gaze, stotine ranjenih. Sutra promjenjivo oblačno uz povremenu kišu. U Banja Luci je danas sastanak najvišeg rukovodstva Republike Srpske iz SNSD-a na kome su prisustvovali ministri u vladi Srpske Stevo Mirjanić i Dragan Lukač kao i srpski predstavnici u zajedničkim institucijama Sredoje Nović, Nikola Špirić te Nebojša Radmanović. Na sastanku je bilo riječ o izbornom zakonu, ali o izvještaju koji bi sljedeće sedmice Valentin Incko trebao iznijeti pred Savjetom bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik očekuje da će visoki predstavnik u BiH Valentin Incko na sjednici Saveta bezbjednosti Ujedinjenih nacija početkom sljedeće sedmice iznijeti netačne informacije i optužiti Srpsku za stanje u BiH, a trebao bi, kako navodi, da se bavi pitanjem tajnog naoružanja koje vrše u Federaciji Bosne i Hercegovine. Incko će opet prebacivati priču na neku priču o retorici, izmišljati priče i ponovo dostavljati netačne podatke, umjesto da se okrenuo priči o tajnom naoružavanju koje vrše u federaciji. Izetbegovićeva izjava Novalića u tom pogledu su nedvosmisleno jasne i one upućuju na to da se oni naoružavaju da tajno skladište oružje. Dodik je podsjetio da je zahtjev Srpske bio da entitetske vlade naprave zajedničku komisiju kako bi se utvrdila istina o ovom pitanju, te da je Republika Srpska spremna da ta komisija pregleda sve lokacije u Srpskoj, ali da za takvo nešto nema reakcije. Ja sam prije neki dan rekao ponovo da se spremno čak da je to bude i međunarodna komisija koja će uključivati i Srbiju i Rusiju u tom pogledu, da to mogu da bude zemlje Evropske unije, pa čak Sjedinjene Američke Države sa lokalnim predstavnicima. I na to nema odgovora. Jasno je da Incko o tome neće govoriti u svom izvještaju Saveta bezbjednosti Ujedinjenih nacija, kaže predsjednik Srpske, dodajući da on pokušava da ponovo svu ljagu i laž plasira prema Republici Srpskoj. U isto vrijeme napominje da Srpska nije učesnik ni u kakvim razgovorima u vezi sa izbornim zakonom Bosne i Hercegovine. Je li namjerno neko ko to kreira izbjegao učešće predstavnika partije iz Republike Srpske, kao da se navodno to nas ne tiče vezano za konstitutivnost naroda u federaciji. Kao što znate, sastanci se održavaju u formatu dva ambasadora Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije sa predstavnicima političkih partija iz federacije. Predsjednik Srpske danas se dotakao i budžeta za koga navodi da je veoma likvidan, da Republika Srpska sve obaveze izvršava na vrijeme, te da će se takva situacija i zadržati. Imamo dobar razvoj situacije na našim javnim računima, imamo povećanje rebalansa za nekih 70 i nešto miliona, 80. Imamo dosta razvojnih projekata koji ćemo raditi. Ukupno preko 150 miliona će direktno ići za kapitalne investicije, od čega je već 40-ak odobreno od strane vlade. Ostali će, kako budu dolaziti projekti iz lokalnih zajednica. Objašnjava i da se zaduženja Srpske neće mijenjati u rebalansu, te da je rebalans rezultat povećanja prihoda u prvih nekoliko mjeseci ove godine. Podsjetio je Dodik i da je Srpska prošle godine imala za 120 miliona maraka veći nivo prihoda nego što je bilo predviđeno budžetom, što je iskorišteno za servisiranje postojećeg duga koji je smanjen na najniži nivo ikada. Venecijanska komisija još nije primila zahtjev za mišljenje povodom izmjena izbornog zakona BiH, niti u ovoj fazi planira iznositi vlastita mišljenja, potvrdio je portparol Venecijanske komisije u Savjetu Evrope u Strasburu, Panos Kakavijatos. On je naglasio da je od Venecijanske komisije zatraženo da pošalje eksperta kako bi se pomoglo postizanje sporazuma, ali da komisija neće insistirati na bilo kojim specifičnim kriterijumima u ovoj fazi razgovora.
Nekadašnji komandant 5. korpusa takozvane armije BiH Atif Dudaković, koji je osumnjičen za ratne zločine nad srpskim civilima i vojnicima, hospitalizovan je u kliničkom centru univerziteta u Sarajevu radi pretrage, saznaje Srna iz Dudakovićevog tima odbrane. Iz tima odbrane nisu željeli da kažu više detalje u vezi sa Dudakovićevim zdravstvenim stanjem. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan održat će 20. maja u Sarajevskoj olimpijskoj dvorani Juan Antonio Samaran predizborni skup povodom turskih predsjedničkih i parlamentarnih izbora. Kako je potvrdio organizator, Zetra je izabrana zbog kapaciteta jer dvorana može da primi 12.000 osoba, a teoretski maksimalni kapacitet je čak 20.000 ljudi. I dok zvaničnici još uvijek ćute, Sarajlije su kategorično protiv ovog skupa. Sarajevo će ugostiti pristalice turskog AKP-a, potvrđeno je iz Unije evropsko-turskih demokrata, nakon što je to juče rekao i sam Erdogan. Takve skupove turski predsjednik je planirao održati i u Njemačkoj i Austriji, ali su mu tamošnje vlasti to zabranile. BiH institucije za sada šute, ali ne i analitičari koji poručuju da će skup donijeti više štete nego koristi. Jedini koji imaju korist od toga je sigurno SDA koja će to iskoristiti za svoju predizbornu kampanju. Nije u redu od gospodina Izetbegovića da svoje prijateljske i familijarne odnose sa Erdoganom, da to prenosi na Bosnu i Hercegovinu i da ugrožava naš položaj u Evropskoj uniji. Bosna i Hercegovina neće zabraniti predizborni skup AKP-a, tvrde bolji poznavaoci političkih prilika u zemlji, i to iz jednog razloga. Nema šansi da bilo ko zabrani Erdoganu dolazak u Sarajevo. Pazite, on vezuje državnu posjetu Bosni i Hercegovini sa predizbornim skupom, što je vrlo lukavo, tako mogu reći. Sam predizborni skup koji će biti za evropske građane Turske, dakle ne samo za građane Turske iz Bosne i Hercegovine, možemo očekivati navalu Turaka sa svih strana. U Bosnu i Hercegovinu će navodno stići Erdoganove pristalice iz cijele Evrope, što bi prema nekim procjenama moglo uticati i na bezbjednosnu situaciju u državi. Mi smo dali prostor, ugrozili građane, a ništa ne dobijamo od toga. Vidimo kako Vučić odlično koristi svoje partnerstvo s Erdoganom, otvaraju fabrike, šire ekonomsku suradnju, a mi im dajemo samo svoj prostor da ga koriste kako oni žele. Ispadamo prvenstveno kao marionete Erdoganove i Turske bez ikakve protukoristi. Zvaničnih reakcija iz državnih institucija nema, jednako kao ni komentara predsjednika SDA Bakira Izetbegovića, koji je, kako je sam rekao, dobar prijatelj sa Erdoganom. Sarajlije za to vrijeme skoro jednoglasne. Ne žele turskog predsjednika u gradu. Ja nisam za taj skup, jer kompletna politička situacija u BiH nama to ne odgovara. Jer to je ipak, to su više sile. Nije uobičajeno da strani državnik ili političar drži predizborni skup u drugoj državi. To mi je principijelni stav. Nikako ne treba da dođe. Ovako nam je dosta naših jada. Mi smo Evropa, neshvatljivo da dođe čovjek iz druge države da nam drži miting ovdje. Građani poručuju i da se treba ujediniti i zabraniti takva okupljanja u Sarajevu. U suprotnom ističu, nikome ne bi trebalo smetati ukoliko takva praksa kasnije zaživi. To, kako kažu, znači da se može očekivati i skup ruskog predsjednika Vladimira Putina, ali i veći skupovi regionalnih lidera. 40 dana na suncu i kiši, svaki dan u isto vrijeme, otac nastradalog Davida traži pravdu za svog sina. Iako od prvog dana tvrdi da na ovim protestima nema politike, za predsjednika Srpske Milorada Dodika politizacija smrti mladića Davida Dragičevića prevršila je mjeru u traganju za istinom i poprima sve više politički značaj, ne krivicom porodice nego opozicije. Iako se u zadnjih par mjeseci desilo niz događaja koji su ozbiljno uzdrmali bezbjedonosnu situaciju u Republici Srpskoj, za predsjednika Milorada Dodika ona je dobra, izuzev pojedinačnih slučajeva koji traže odgovore i rad državnih institucija. Mi podržavamo rad institucija i tražimo da se o tome isključivo vodi zakonit postupak koji ne može da podliže ni ulici ni trgovima, nego naprosto da se u tom pogledu da se završa priča onako kako to predviđaju zakon. Naravno, ako pojavi se neko ko je u procesu od strane predstavnika državnih organa, nije obavljao svoj posao onako treba, ti podataka još uvijek nema, poduzet će se mjere odgovornosti. Ali mi ne želimo na bazi javne pritiska od opozicije da vršimo bilo kakvu
poduzimanje mjera te vrste odgovornosti. Ko nam predoči tu vrstu priče, mi ćemo poduzeti mjere za bilo kakvi minimalni propust procedura u tom pogledu. Predsjednik Srpske smatra da je pitanje smrti Davida Dragičevića poprimilo političku dimenziju koju opozicija želi da iskoristi, što, kako je naveo, može da bude legitimno sa stanovišta njihovih interesa, ali da sigurno nije sa stanovišta interesa građana, a dugoročno ni sa stanovišta interesa porodice, koja je najzainteresovanija za istinu. Treba dati jasan porodici sve što su tražili, sve su od strane, sa moje strane bilo je odobreno, kao što znate bio sam i kući. U danima kad se saznala za smrt Dragičevića, bio sam na sahrani, primio sam i na sastanak u svoj kabinet i bio sam s njima i na trgu. Ali naprosto vidim da ta politizacija je prevršila neku mjeru i da je to traganje za istinom, ne krivicom porodice, nego krivicom opozicije, poprima sve više politički značaj. Dodik ističe da je vlast Republike Srpske podržala održavanje posebne sjednice Narodne skupštine sa tačkom dnevnog reda razmatranje stanja bezbjednosti u Banja Luci i u Srpskoj, pravda za Davida, a pravda za sve, u formatu kojeg je tražila opozicija. Opozicija traži i prisustvo premijerke Željke Cvijanović kao i ministra unutrašnjih poslova Dragana Lukača. Predsjednik SDS-a Vukota Govedarica im poručuje da će oni kao prvo pozvani morati da odgovore na postavljena pitanja u vezi sa smrću 21-godišnjeg Davida. Premijerka odgovara da predsjednik vlade nije, kako on kaže, prvo pozvani da odgovara na pitanja o kojima treba da se izjasne tužilaštvo i oni koji su za to nadležni. Mene interesuje istina, a ne politička debata u situaciji u kojoj je ugašen jedan mladi život, a roditelji pogođeni onim najtežim što se jednom roditelju može desiti. Od institucija očekujem da rade svoj posao, od političara da im to ne otežavaju, a od svakog onog koji je u bilo čemu pogriješio da za to bude sankcionisan. Lider SDS-a naslućuje da će predsjednica vlade ćutati i dalje o ovoj tragediji i da će kompletnu mehanizaciju okrenuti prema Vukoti Govedarici i SDS-u. Ma šta ona radila, i dalje insistiram da se pojavi na posebnoj sjednici i da odgovori na pitanja koja će joj biti postavljena, kaže Govedarica. Gospođa Cvijanović ćuti više od mjesec dana. Zbog toga njen posao radi predsjednik Republike Srpske, kome se otac nastradalog Davida Dragičevića obratio za pomoć. Željka Cvijanović je predsjednica vlade Republike Srpske, a zapravo radi kao port parol predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i to je nedopustivo. Vrijeme je da radi svoj posao i da pozove na odgovornost one kojima je nadređena zbog slučaja Davida Dragičevića. Za 10. maj zakazana je posebna sjednica Narodne skupštine na kojoj će se obratiti Davor Dragičević, otac nastradalog Davida. Samo zakazivanje sjednice, za čije održavanje je skupljanje potpisa inicirao predsjednik PDP-a Branislav Borenović, velika je stvar i za parlamentarizam i demokratiju u Srpskoj. Borenović kaže da će njih u parlamentu interesovati isključivo istina i pravda, kako to od nas zahtijevaju brojni građani. Odlučili smo se za taj korak prvenstveno zato što to od nas očekuju Davidov otac i građani koji su javno rekli da svi treba da rade svoj posao. To je naša ustavna, a prije svega ljudska obaveza, ističe Borenović. Svojom izjavom da se ne trebamo okupljati na Trgu Krajine, vi ste se, predsjedniče, uvukli u politiku, poručio je večeras u Banja Luci otac stradalog Davida, Davor Dragičević. Nastavit ćemo se i dalje okupljati na trgu sve dok ne priznate ko je ubio Davida, glasno su rekli članovi grupe Pravda za Davida. Podrška je sve veća, a kako izgledao 41. dan Pravde za Davida na Trgu Krajine u Banja Luci, pogledat ćemo tokom novosti. Lider Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj rekao je da će ta stranka sutra održati protest pred Hrtkovcima, budući da je država zabranila svako okupljanje u tom mjestu. Šešelj je naveo da Srpska radikalna stranka neće odustati od održavanja nekog vida skupa, te da će ići ka Hrtkovcima dok ih policija ne zaustavi. Kako kaže, neće se tući sa policijom, niti će nositi oružje. On je naveo da se nikada na mitingu Srpske radikalne stranke nije desio incident ili tuča, te da je to trebalo da bude dovoljna garancija za državu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ranije izjavio da je država zabranila sve skupove u Hrtkovcima. Srbija neće dozvoliti uznemiravanje stanovništva u bilo kom mjestu našoj zemlji, rekao je Vučić, te zamolio sve političke stranke koje su za taj dan najavila okupljanja u Hrtkovcima da razumiju odluku države, jer država, kaže, ima pravo da zabrani okupljanja kada postoji mogućnost značajnijeg ugrožavanja javnog reda i mira.
Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić doputovaće sutra u dvodnevnu zvaničnu posjetu Turskoj, tokom koje će biti riječi o jačanju bilateralnih odnosa. Jedna od tema razgovora je i snabdjevanje gasom. Na javni poziv za rezervaciju kapaciteta novog gasno-transportnog sistema koji Srbija razvija od Bugarske do Mađarske granice, javilo se 9 kompanija. Iako su ponude neobavezujuće, za vladu je to dobar signal opravdanosti investicija. Kako RTS saznaje, tražene količine gasa koje bi stizale tim gasovodom čak 6 puta premašuju godišnju potrošnju Srbije. Na projektu novog gasovoda radi Gastrans, bivše preduzeće Južni tok Srbija, a neobavezujuće ponude za rezervaciju njegove kapaciteta dale su im i domaće kompanije iz okruženja. Do kraja juna treba završiti analize tržišta i troškova i pribaviti mišljenja komšija Bugarske i Mađarske. Zaočekivati je da će i oni dati pozitivno mišljenje. Ovaj neobavezujući test je pokazao vrlo dobre parametre. Moguće bi bilo očekivati u trećem kvartalu da bi došlo do novog poziva za obavezujuće zakupe kapaciteta. Srbija godišnje troši oko 2,5 milijarde kubika gasa, a na osnovu prispelih ponuda u zemlji bi novim gasovodom stiglo još 15 milijardi kubika, što zahtjeva kapacitet od 42 miliona kubnih metara gasa na dan. Ako to poredimo sa postojećim ulazom koji imamo iz pravca Mađarske, to je negde oko 3 puta više, jer kapacitet koji je moguć na pravcu iz Mađarske je oko 13 miliona kubika prirodnog gasa na dan. Stručnjaci očekuju i znatno veći kapacitet jer potrošnja gasa raste. Od početka godine samo je Gazprom evropskim potrošačima povećao isporuke za 6,3%, a velika potražnja ostaje, kako kažu, i tokom ljeta. Kod nas da industrijska proizvodnja vidi se počinje da raste i nama će sigurno biti potrebne nove količine gasa u odnosu na ove koje imamo. Izgradnja jednog gasovoda koji bi išao od bugarske granice do mađarske, koji bi se vezao eventualno za turski tok, Srbiji bi bila veoma korisna i neophodna. Novi gasovod računa i na dotoke gasa iz drugih izvora, jer Srbija sa Bugarskom radi i na gasnom povezivanju od Niša do Sofije. Ministar odbrane Srbije Aleksandar Vulin demantovao je danas navode medija da je premijerka Srbije Ana Brnabić ponudila ostavku zbog polemike o tvitu ministra bez portfelja Nenada Popovića, u kojem je iznio diskriminatorske stavove o LGBT populaciji. Vulin je rekao novinarima da svaki ministar ima pravo na svoj stav, kao što to ima i predsjednik vlade, ali da postoji pravo samo na jednu politiku. Ministar za rad, zapošljavanje i boračka pitanja Zoran Đurđević rekao je da Brnabićeva nije ponudila ostavku na jučerašnjoj sjednici vlade i da u vladi Srbije nema sukoba. Mučenici Grigorije Pećki, Vasilije Pekar iz Peći, Bosiljka Rajčić iz Pasjana kod Gnjilana biće proglašeni svetim u četvrtak 10. maja u hramu Svetog Save. Proglašenjem svetim biće potvrđeno njihovo već odavno postojeće molitveno poštovanje u vjernom narodu Kosova i Metohije, navodi se na sajtu Srpske pravoslavne crkve. Prepodobno mučenik Grigorije Pećki, mučenik Vasilije Pekar iz Peći i mučenica Bosiljka Rajčić iz Pasjana umrli su u mučeničkom smrću boreći se za hrišćansku vjeru tokom vladavine Turaka na Kosovu i Metohiji. Nastavljamo sa domaćim temama. 41. dan pravda za Davida na Trgu Krajine u Banja Luci. Svojom izjavom da ne trebamo okupljati se na Trgu Krajine, vi ste se, predsjedniče, uvukli u politiku, poručuje večeras u Banja Luci otac Davor Dragičević. 41. dan na trgu. Gospodo, ništa niste uradili do sada da se rasvijetli ko je ubio mog sina, poručio je pred okupljenom masom Davor Dragičević, otac nastradalog Davida. Simbolično, na krivom satu opet stoji golub. Naroda svaki dan sve više. Davor Dragičević obraćanje je započeo porukom predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku, koji je danas izjavio da pravdu treba tražiti u institucijama, ne na ulici. Sve jedan ko je član grupe Pravda za Davida ne smije i neću napraviti jedan eksces, to vam je jasno, čak ni ja. Uhapćemo ga odmah i mene. Milorad je danas uvukao politiku svojom izjavom. Ostaćemo i mi, samo da znaš. Govorite da institucije rade svoj posao. Nijedan posao do dana današnjeg nisu uradili. Od 18.3. nijednu zakonsku radnju nisu uradili u skladu sa zakonom i propisima. Nijednu kameru nisu izuzeli. Nisu imali tužioca, sudije za prethodni postupak, ništa. Gospodo,
Naš Strasbur je sve bliže i bliže. Banja Lučani ogorčeni što institucije ne čine ništa, što policija, kako su rekli, ne radi svoj posao. Žele da se ponove nedavni protesti kada je pravdu za Davida tražilo 12.000 ljudi. Dolazim pa skoro svaki dan, ne baš svaki, ali recimo svaki dan. Od početka pratim i mislim da stvarno nije u redu što se radi od kriminalizacije toga dečka, od građana generalno, i mislim da stvarno pravda, odnosno istina pa pravda moraju izaći na vidjelo. Znači ovo mora biti vrsta pritiska. I ja sam čak zato da se organizuje još jedan skup kao što je bio 21. To prije Narodne skupštine. Nemam komentar na sve ovo. Bez komentara inače. Da li mislite da će otac Davida Dragičevića istirati pravdu istinu? Ja mislim da hoće. Ovdje sve nakradno, sve je napravljeno kako ne treba. Ovdje sve polazi od jednog čovjeka i vraća se nazad. Davida vam neću oprostiti, još jednom je glasno rekao Davor Dragičević, čovjek koji je zbog smrti svog sina ujedinio ne samo Banja Lučane, već i narod širom svijeta. 10. govorim na skupštini, 11. ću ovdje govoriti. Reću vam ko hoće, ko treba da se uhapsi, pošto ga još niste, imenovao sam i 100.000 puta. Te ljude da se uhapsili, danas bi mi ovdje bili ponosni na vas, na institucije, na sve. Montirano pljačkavu. Uče ste izvršili uviđaj montirane pljačke kuć Velbora Ljetovića Jane. Ja sam vam rekao da to ne radite, pošto je to montiran proces. Ne znate vi kuda ćete, zato što ste ovaj zločin vrlo dugo planirali. I prije 18.3. Apelovala bi na sve članove grupe Pravde za Davida na Facebooku da obavezno podijeli postu što većem broju da je momak Amar Ramić nestao prije 48 sati i ako ga neko bude vidio, moli se da se javi na broj 061-163-987. Znači, u što većem broju ljudi, molim vas, pomozite da se, ne daj Bože, ne desi ponovo još jedan David. Iz grupe Pravda za Davida već neko vrijeme ističu da ih određena lica prate i nadgledaju svaki njihov korak. Istrajniji i brojniji nego ikad, svoju borbu za istinu i pravdu nastavit će i sutra na Đurđevdan, koji je i slava Dragičevića. Umjesto slavlja, ova porodica tuguje. Načelnik opštine Prnjavor Darko Tomaš i predstavnik firme Geokop Savo Ružojčić potpisali su danas ugovor o rekonstrukciji ulice Jovana Sterije Popovića, koja se nalazi pored gradskog groblja. Ukupna vrijednost ovog projekta iznosi oko 220.000 konvertibilnih maraka, a radovi će trajati 60 dana. U nizu novouređenih i rekonstruisanih ulica u Prnjavoru uskoro će biti i ulica Jovana Sterije Popovića, koja prolazi pored gradskog groblja. Obzirom da ova ulica do sada nikada nije bila ni asfaltirana, obiman posao čeka firmu Geokop, koja će biti izvođač radova i sa kojom je načelnik opštine Prnjavor Darko Tomaš danas sklopio ugovor za ovaj posao. Ono što moram napomenuti jeste da je vrijednost radova na ovom projektu neki 220.000 maraka. Treba napomenuti da radovi na ovoj ulici podrazumijevaju izgradnju i kišne i fekalne kanalizacije, zatim kompletnih pješačkih staza, zatim parking prostora na samom groblju i naravno asfaltnog zastora i rasvjete. I kažem još jednom, uvjeren da ćemo s ovim projektom riješiti jedan od veoma važnijih problema u našem gradu. Tomaš je istakao da bi radovi na izgradnje ulice trebali početi za 10 dana. Nakon dana što smo potpisali sam ugovor, neophodno je još da se dostavi određena dokumentacija, da uvedemo, nadzorni organ uvede izvođača radova u posao i očekujem kroz nekih 7 do 10 dana da ćemo imati izvođača na samom terenu. Nakon toga 60 radnih dana, ja sam uvjeren da će biti dovoljno da ovaj projekat bude gotov. U ime firme Geokop ugovor o izvođenju radova na rekonstrukciji pomenute ulice sa načelnikom Tomašem potpisao je zamjenik direktora ove firme Savo Ružojčić. Javno-komunalno preduzeće Voda Petrov uskoro će raspolagati značajnim brojem novih kontejnera, betonskih kanti kao i visećih kanti za otpad. Ugovor sa dobavljačem potpisan je juče, a isporuka robe očekuje se u narednih 15 dana. 36 kontejnera kapaciteta 1100 litara, 12 betonskih i 40 visećih kanti za smeće značajno će poboljšati kvalitet usluge odvoza smeća javnog komunalnog preduzeća Voda Petrovo. Imali smo primjedbe građana kako imamo manjak kontejnera, pogotovo u Petrovu gdje su stambeni zgrade. Na ovaj način ćemo poboljšati sakupljanje i selekciju otpada. Rasporedit ćemo ih u mjesto Zenci Petrovo, uži centar oko opštine Petrova i stambene zgrade opštine Petrovo.
i onda ćemo vidjeti po potrebi gdje naše vozilo trenutno nema pristupa, gdje ne može prilaziti naše vozilo, tu ćemo pokušati da rasporedimo ove manje kontejnere po 1100 litara što smo dobili. Juče je potpisan ugovor s odabranim dobavljačem, firmom SV Company iz Laktaša. Rok isporuke robe je okvirno 10 do 15 dana od dana potpisa ugovora, znači šta bi nešto naznačio ovdje, sva roba koja će biti isporučena je domaćeg porijekla, odnosno naše proizvodnje odavde, tako da je to jedna prednost. Ukupna vrijednost navedene komunalne opreme je 31.300 maraka. 22.000 obezbijedio je Fond za zaštitu životne sredine Republike Srpske, a 9.300 izdvojeno je iz budžeta opštine. Poslije toga sa fondom također treba da završimo i realizujemo projekat nabavke polovnog kamiona za odvoz i sakupljanje smeća, tako da zaista u ovoj godini javno komunalno preduzeće će se kroz osnovna sredstva sigurno bolje opremiti i poboljšati, ponavljam, usluge kako građanima, tako i privrednim subjektima. Komunalno preduzeće opštine Petrovo uslugom odvoza smeća pokriva oko 80% teritorija opštine. Obilježavajući Međunarodni dan vatrogasaca, teslički vatrogasci su se družili sa mališanima iz opštinskog vrtića, upoznavajući ih sa materijalno-tehničkim sredstvima jedinice i aktivnostima koje obavljaju kroz opis svojih poslova. Obilježavanje 4. maja Međunarodnog dana vatrogasaca jedna je od redovnih planskih aktivnosti teritorijalne vatrogasne jedinice u Tesliću. Ove godine teslički vatrogasci su svoj dan obilježili na način da su goste pozvali predškolce iz opštinskog vrtića Palčić, njih stotinjake, te ih upoznali sa materijalno-tehničkim sredstvima jedinice i aktivnostima koje obavljaju kroz opis svojih poslova. Evo danas je ovdje kod vatrogasaca. Šta si vidio? Pa kamione. Šta su vatrogasci pokazali danas? Jesu pokazali kako se gasi vatra? Mhm. Jesu pokazali kako se oblače vatrogasci? Da. Da. I šta ti se najviše svidjelo? Pa kaciga, ono kad oblači. Šta su vatrogasci pokazali? Kamione i kako gase. Kako gase vatru. Šta su vatrogasci rekli? Čime se ne smijete igrati? Ne smijemo se igrati brojem i da se... Ne smijete se igrati sa šibicom, jel tako, i upaljačom? Da, i ne smijemo se igrati sa plinom i ne smijemo se igrati sa pećom. A šta su rekli vatrogasci? Šta treba uraditi kada vidite vatru? Da se sklonimo i da zovemo nekoga odraslog. Vatrogasci ističu da je u zadnjih nekoliko godina urađeno dosta toga na opremanju jedinice, tako da u svakom momentu mogu da odgovore izazovima koji se pred njih stavljaju. Smatraju da je jako važno da djeca predškolskog uzrasta počnu upoznavati značaj i ulogu vatrogasaca u svakodnevnom životu, te su se zbog toga i odlučili da u njihovom društvu obilježe svoj praznik. Tehnika sa kojom raspolaže teritorijalna vatrogasna jedinica mislim da je za sad na zavidnom nivou. Sve to zahvaljujući razumijenju lokalne uprave na čelu sa načelnikom gospodinom dr. Milanom Miličevićem i ja se nadam da ćemo i u narednom periodu imati ovakvih posjeta, ovakvih druženja, prvenstveno voditi računa da svi građani, posebno ovi mlađi, budu upoznati sa mjerama i propisima iz oblasti protupožarne zaštite. Jako nam je drago što su došli stotinjak djece danas u našu jedinicu, da se upoznaju, da su vatrogasci ko su, šta su radi, gdje se nalaze u njihovom gradu, koja je uloga i smisao. Teslička vatrogasna jedinica raspolaže sa 16 vatrogasaca koji svojim poslom pokrivaju područje lokalne zajednice blizu 850 kvadratnih kilometara. Danas je Međunarodni dan babica, 5. maj, koji se obilježava širom svijeta od 1992. godine sa ciljem da se ova profesija promoviše. Zanimanje babica je jedan od najljepših, najodgovornijih i najhumanijih poziva, a svoj praznik većina njih provodi radno. Babice kao stručne medicinske sestre su spona između pacijenta i doktora i veoma su bitne za žene koje se nalaze u fazi najvećeg bola i radosti. Jedan od najljepših i najvažnijih trenutaka u životu većine žena je dan kada na svijet donose novi život, ističe babica i akušer u porodilištu u Prnjavoru Amila Dželil Hodžić. Pa ovo je jedno od najljepših zanimanja što postoje na svijetu, zato što prisustvujemo rođenju novog života, početku.
Radni dan svake babice traje 12 stresnih sati, ali najveći dar svakoj od njih je kada vidi srećno lice porodilje dok prima svoje dijete u ruku. Posao babice je izuzetno težak, ali i lijep, jer je za njegovo obavljanje potrebno mnogo ljubavi i strpljenja, govori Dželil Hodžićeva. Najviše me obraduje zdrava beba koja dođe na svijet, najljepši zvuk, plač zdrave bebe. Pa svaki završetak poroda je specifičan i radostan moment. Babica u Prnjavorskom porodilištu ističe da ovaj posao radostan i emotivan, te dodaje da je društveno koristan, human i prožet psihofizičkim naporima. Na Međunarodni dan babica nastoji se skrenuti pažnja na njihov značaj u funkciji boljeg zdravlja i ojačavanju strukture porodice i zajednice. Ski centar Ravna planina danas je bio domaćin 16. Sarajevo Oldtimer susreta koji organizuje Oldtimer klub Sarajevo. Ova međunarodna manifestacija okupila je preko 100 učesnika i 45 automobila iz 15 evropskih država. Učesnici ovih susreta vozili su u reli od Sarajeva do Ravne planine, a u Paljanskom ski centru organizovali su ispit spretnosti. Ljubav prema starim limenim četvorotočkašima je poseban oblik ljubavi uz koju ide nostalgija za starim vremenima kao i fantastično druženje. Kolona Oldtimera prodefilovala je ulicama Sarajeva i Pala, a ispit spretnosti organizovan je u ski centru Ravna planina. Učesnici ovogodišnjih Sarajevo Oldtimer susreta ističu da su zadovoljni organizovanom manifestacijom. Ja sam došao s ovim zelenim volom, vidite ga tu u pozadini mene. Ja sam ga skoro nabavio prije par mjeseci i u njega sam morao da uložim dosta truda još da bi ga doveo do onog savršenstva, da bi mogao sa njim normalno da putujem nesmetano kao sa svim ostalim vozilom. Ima tu mnogo lijepih oldtimera koji su stvarno za ono vrijeme predstavljali pravi vrh automobilizma. Vidite, to je jedna, da kažem, ovo je, da kažem, stvar koju treba sačuvati. Ne trebamo sve baciti i u nezaborav. Nešto da ostavimo za generacije koje dolaze iza nas. Za nije prelijepo vidjeti ovakva lijepa stara vozila koja su puna duha, imaju puno hroma u sebe. Taj kontrast boja i hrom i nikal daje mu tu pravu draž i što čini oldtimere izuzetnim. Ovo je 15. put da posjećujem Sarajevo, ali prvi put sam na Ravnoj planini. Mogu da kažem da su susreti fantastična manifestacija i sve pohvale za organizatore. Ja vozim američki automobil iz 1922. godine i u dobrom je stanju. Moj ljubimac najstariji je na ovogodišnjoj manifestaciji. Chevrolet Doctor Coupe. Ja vozim ovaj zeleni Chevrolet već 10 godina i veoma je interesantan automobil. Često posjećujem Sarajevo i mnogo mi se sviđa vaša priroda. Ravna planina je prelijepa turistička destinacija i radujem se skorom povratku. Organizatori 16. Sarajevo Oldtimer susreta ističu da je ova manifestacija najbolji način za sticanje prijateljstava, njegovanje zajedničkih vrijednosti, kao i za promociju kulture saobraćaja. Mi smo doveli ovdje negdje oko 45 posada koje nam dolaze iz bivše nam Jugoslavije i drugih zemalja, ima Mađarske, Austrije, Njemačke i tako iz čitave Bosne i Hercegovine. Jedno lijepo druženje ovdje na Ravnoj planini. Ovo su naši 16. susreti, a prvi put smo ovdje i želja i gostiju, a i naša kao organizatora je bila da dođemo ovdje, da naši gosti vide i da odavde ponesu lijepe utiske i kad se vrate u svoje klubove i zemlje, da kažu kako im je bilo lijepo, kako smo mi gostoljubivi i možemo lijepo organizovati nešto i da nam ponovno dođu da preporuče ovo divno mjesto. Nakon večere u ski centru Ravna planina, ljubitelji oldtimera vratit će se u Sarajevo. Oldtimer klub Sarajevo organizovat će sutra i izložbu starih automobila. Oldtimeri su automobili u voznom stanju stariji od 30 godina i smatraju se dijelom tehničke i kulturne baštine. U Republici Srpskoj danas je bilo nestabilno vrijeme uz čestu kišu i pljuskove s grmljavinom. Sutra u našoj zemlji promjenjivo oblačno uz povremenu kišu.
U nedjelju ujutru u Republici Srpskoj oblačno sa kišom, na jugu pretežno suvo. Tokom prije podneva i na jugu će se javiti povremeni pljuskovi. Od sredine dana i tokom popodneva na sjeveru pretežno suvo uz postepeno razvedravanje, a slaba kiša će i dalje padati na istoku gdje će biti i nešto svježije. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila od 18 do 24 stepena, dok će sutra biti od 17 do 23. U ponedjeljak postepena stabilizacija vremena, ujutro oblačno uz povremenu kišu na jugu i istoku. Tokom dana pretežno suvo uz sunčane periode, a samo će se ponegdje na istoku i dalje javljati kratkotrajna kiša. Najviša dnevna temperatura vazduha od 19 do 24 stepena. U utorak prijatno toplo i pretežno suvo vrijeme. Biće sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Najviša dnevna temperatura vazduha od 18 do 23 stepena. U srijedu ponegdje slaba kiša na sjeveru, u ostalim predjelima suvo. Tokom dana nestabilno vrijeme u smjenu sunčanih perioda i pljuskova sa grmljavinom. Najviša dnevna temperatura vazduha od 18 do 24 stepena. I za kraj novosti, kratki pregled vijesti dana. Sa sastanka najvišeg rukovodstva Srpske poručeno, Republika Srpska nije učestvovala u razgovorima o izbornom zakonu. Pravda za Davida, 41. dan. Slučaj Dragičević će rješavati u institucijama, a ne na ulicama i trgovima, kaže predsjednik Srpske Milorad Dodik. U povodu Erdoganovog predizbornog skupa Sarajli je poručio da ne žele turskog predsjednika u svom gradu. Potpisan ugovor o rekonstrukciji ulice pored gradskog groblja u Prnjavoru. Ponovo haos u pojasu Gaze, stotine ranjenih. Sutra promjenjivo oblačno uz povremenu kišu. Poštovani gledaoci, pratili ste novost. Hvala vam za pažnju i prijatno večer.